Evo na sad ovom brzom pregledu štampe, naravno da ćemo je kasnije listati u onom već dobro poznatom terminu kada listamo sa našim gostima štampu. Blic piše o nečemu što je jezivo, zapravo jezivo nasilje u Valjevskoj školi, primorao devojčicu na oralni seks pa snimak delio po školi. Učenik prvog razreda srednje škole primorao je 12-godišnju devojčicu da ga oralno zadovolji, sve to snimio mobilnim telefonom, a onda eksplicitni snimak poslao preko Instagrama nekolicini tinejdžera. Istraga zbog tuče u Derbiju Pioniru, tužilaštvo čeka dokaze protiv Kalinića. Bogoljub Karić najpopularniji na Facebooku. 6% realno povećanje penzija od januara. Nastavlja se suđenje seksualnom predatoru, jutka se svuda hvali da će biti oslobođen. Vezista Zvezde Marin, sve da osvojimo. O čemu piše Kurir? Šokantno ukopšen glavni svetog estrade, političari i košarkaši na spisku Makroa. Plaćali seks, pa sada vi čitajte kojim damama. I Kurir otkriva sve detalje podvođenja starleta. Trolično dranje, krompirići i paprike koštaju ko suvo zlato. Proverit ćemo danas na zelenom ventu, s obzirom da će Aleksandar vrlo brzo biti tamo. Večernje novosti. U školi po ceo dan uz besplatan ručak. Više od 200 ustanova od 1. septembra uvodi celodnevnu nastavu. Bumerang za Britance, džihadisti sa Košara seli smrt i u Londonu. Fanatik je organizovao Ayn al-Zawahiri, udarali na Izrael, Belgiju, Francusku. General Dragan Živanović o hodu po mukama posle bitke od komandanta pravili zločinca. Pročitajte još, naravno, o ovom jezivom događaju obljubi devojčice. Kraj spore agencije i SBB-a, greška Sokoj koštala oko 25 miliona evra. O čemu se radi, čitajte u večernjim novostima, kao i na karti Ujedinjenja Srbije i Srpska bura u Bosni i Hercegovine zbog Dodikove mape. Alo, priča o totalnoj blokadi grada, odnosno tajni Vlado Obradović i Đilas vam otkriva Alo danas. Višednevno kampovanje ispred Skupštine Srbije, upadi u državne institucije, blokadu centralnih ulica i mostova na Savi i Dunavu su zapravo deo scenarija za protest koji počinje u subotu 13. aprila. Nasilno upade i blokade, predvodit će kriminalci, povratnici sa ratišta u Ukrajini, kaže Alo. Miloševićeva udovica na aparatima, o tome piše takođe Alo, kao i o krivičnoj prijavi. Kalinić opet bi ga tukao bez kajanja. Krković, tukli smo se u krugu porodice. Dobro, čitajte u današnjem Alo. Kad smo kod sportskih strana, ali onih lepših, nadam se, upravo tako jeste u sportskom žurnalu. Faje Tomićeve promene doneli Zvezdi finale. Da li praznici pomeraju derbi, čitajte u žurnalu. I Srbija Brazil, naši srednjoškolci, odlični u derbiju svetskog prvenstva u Beogradu. Kada govorimo o onome o čemu piše Informer, na Košarima sam gledao drugove kako živi gore. Nas je bilo 115, Šiptara, NATO vojnika i Mudžahedina više od 1000, ipak uspeli smo da odbranimo granicu. Ne prođe dan da se ne setim stradalih drugova. Ovo svedočenje, zapravo ispovest vodnika Saša Radojevića, jednog od junaka, 20 godina od Epske bitke, o tome čitajte više u današnjem Informeru. Volim Ljotića, pa šta, kaže Boško Bradović i šokira. Verica razbila Olju, TV rat, nokaut u prvoj rundi, o tome takođe, o rejtinzima, možete čitati u današnjem Informeru. Poslednji u pregledu štampe, ali sa najdužom tradicijom, tu je politika. 20 godina od bitke na Košarama, jači od OVK pešadije i NATO avijacije. Incidenti oborili rejting za manje od 10%, kada govorimo naravno o Savezu građana. Potom intervju Jose Markenio Deljano, predsjednik Međunarodne unije javnih beležnika, notar i glavna karika u borbi protiv pranja novca. Najviše sumnjivih transakcija odvija se u oblasti kompanijskog prava, a beležnici u Srbiji, za razliku od Evropske unije, ne overavaju sadržinu ugovora, nego samo potpise. Haos u Libiji, okidač za barel i za cenu goriva. Razmišlja li Priština o napadu na sever Kosmeta? Suverenisti najavljuju pohod na Evropski parlament. Najduže se čeka na veštačko koleno i operaciju katarakte. Ukrajinske deklaracije koče poglavlje 31. Da li su vojne vežbe uzrok stradanja delfina u Egeju? O svemu ovome i još o mnogo čemu, tu vas očekuje intervju mlade glumice, ali već vrlo uspešne, Jovane Stojiljković u današnjoj politici. Ovo je ujedno i poslednji naslov koje listamo u ovom brzom pregledu štampe.